Evo nas nazad u studiju, imamo još jednog gosta, imamo još jednu telefonsku liniju. S nama je profesor Emir Ramić. Profesore Ramiću, selam aleikum i dobrodošli u još jednu emisiju Radija Naša riječ i Bosansko-američke televizije. Aleikum selam vama, Mihabe, i svim vašim cijenjenim slušaocima i gledaocima iz danas snježne Kanade. Znači, kod vas snijeg zapadao? Jeste, snijeg i u martu, ali to i u aprilu nije problem to za Kanadu, jer mi znamo da njega imati i u maju čak. Dakle, to je Kanada, ali se nadamo da ćemo ove godine zadnji snijeg. Pa eto, znači, dobro su lopate naoštrene u Kanadi. Apsolutno sve spremno, uključujući i službu na putevima, ali i mi kod kuće. Profesore, vi ste prošli vikend posjetili Atlantu. I tu je bio i naš uvaženi Reis Ulema, otvaranje džamije. Kakvi su vaši utisci? Zaista je bilo čast biti prošli vikend u Atlanti. Obilježavali smo 20 godina rada jedne od najaktivnijih naših zajednica, bošnjačke zajednice Georgia u Atlanti. Za taj mali vremenski period, 20 godina nije mnogo vremena za kulturne i vjerske zajednice, ali za taj mali period ova zajednica je zaista pokazala i realizovala i imala zapažene rezultate. Iz ove zajednice su ponikle i mnoge značajne ideje, uključujući ideje i kongresa, i instituta, i preporoda, i mnoge druge ideje, ali ono što valja reći vašim i slušaocima i gledaocima jeste da je ova zajednica uspjela jednom sretnom kombinacijom vjerskog i nacionalnog pod jednim krovom okupiti sve ono što želi da doprinese odbrani i jačanju bošnjačkog bića koji uključuje tri komponente, vjersku, nacionalnu i patriotsku, a nalaze se u Atlanti. I zaista, onako slobodno vam mogu reći da sam bio ponosan na te uspjehe, čestitao Bošnjacima Atlante na tome što je na najbolji način uradio i naš Reis Ulema u nekoliko svojih izuzetno značajnih govora gdje su sredstva informisanja u Ivan Bosne i Hercegovine to jako dobro popratila. Bilo je i određenih privatnih razgovora sa ljudima sa kojima se nisam vidio više od 10 godina, naravno sa Reis Ulemom i njegovom pratnjom, sa domaćinom, članovima upravnog odbora džemata iz Atlante, i sve u svemu zaista jedna divna manifestacija, vrlo dobro organizovana, koja treba da bude primjer kako treba da se organizuju tako velike manifestacije. Sigurno treba napomenuti još da je ovom prilikom i otvoren mešdžid, dakle džamija u Atlanti. Sam čin otvaranja je popratio Reis Ulema zajedno sa svojim gostima i u tom momentu na prostoru gdje se nalazi džamija u Atlanti sigurno je bilo blizu 1000 Bošnjaka. Znači, dobro organizovani kao i uvijek, dobro sve prošlo. Evo, čitali smo i jučer da je Reis Ulema u posjeti Washingtonu. Znate li nešto o tome? Jeste, znam. Ovdje treba napomenuti da je pored Reis Uleme u Atlanti bio i veoma agilni, veoma aktivni i veoma dobri ambasador Bosne i Hercegovine u Washingtonu, dr. Haris Hrle. Zaista, ako smijem iskoristiti talase radija i televizije vaše kao čovjek i kao aktivista, patriota, želim se zahvaliti gospodinu ambasadoru Harisu Hrletu na svemu što čini da se glas Bosne i Hercegovine čuje u Washingtonu. A svjedok sam, i to mogu reći i vama u studiju i svim vašim slušaocima i gledaocima, da taj ambasador, taj čovjek je zaista učinio za kratko vrijeme svoje diplomatske aktivnosti u Washingtonu veoma mnogo. A jedan od dio tih aktivnosti jeste i prijem Reis Uleme juče u Washingtonu, odlazak u State Department i u Bijelu kuću i razgovor sa veoma istaknutim predstavnicima sadašnje administracije u Sjedinjenim Američkim Državama. Ono što je veoma bitno reći ovdje jeste
da je Rais Ulema u tim razgovorima posebno potencirao značaj uloge Sjedinjenih Američkih Država i nove administracije u Bosni i Hercegovini u situaciji koja nije nimalo dobra na Balkanu i u Evropi. Ali ono što se meni najviše dojmilo jeste insistiranje Rais Uleme na povećani utjecaj Sjedinjenih Američkih Država prema Srebrenici. To iz razloga što je Srebrenica poslije lokalnih izbora, a i ovih dana zaista u jednoj veoma teškoj situaciji gdje su Bošnjaci, a posebno preživjele žrtve genocida, ponižene, osjećaju se nesigurnim u tom gradu, ne samo zato što je gradonačelnik toga grada pripadnik onih koji su izvršili genocid, koji negiraju genocid, što je žalosno, već i zbog toga što nemamo dovoljno jedinstven bošnjački politički lokalni faktor u Srebrenici. Mislim da je Rais Ulema o svemu tome razgovarao sa istaknutim predstavnicima političkog života Sjedinjenih Američkih Država i koliko znam, a sinoć sam razgovarao sa gospodinom ambasadorom, poslije svih tih razgovara Sjedinjenih Američkih Država su obećale povećani stepen aktivnosti kako prema Srebrenici, tako i prema cijeloj Bosni i Hercegovini. Također je veoma bitno naglasiti da su predstavnici političkog života Sjedinjenih Američkih Država posebno pohvalili rad Rijasta islamske zajednice kad je u pitanju odnos istog prema radikalizmu, prema islamskom ekstremizmu i zaista i ovom prilikom to treba istaći i pohvaliti rad Rais Uleme, njegovog tima i kompletnog Rijasta kad je to u pitanju. Profesore Ramiću, da se vratimo malo na stariju temu. Starija, mislim, zadnjih 15-20 dana. Vi ste prvi koji ste nam rekli da će biti obnovljena revizija tužbi. Šta se dešavalo oko revizije i možete li nam malo više pojasniti? Revizija presude je jedan proces koji je zaista bio potreban i odmah na početku treba reći da svi oni koji negiraju potrebu za revizijom presude nisu u pravu, jer reviziju presude nije tražio ni jedan politički subjekt, uključujući Bakira Izetbegovića, već reviziju presude su tražile preživjele žrtve genocida i nauka, odnosno istraživači. Kad je u pitanju sam proces revizije presude, treba podijeliti u nekoliko dijelova taj proces da bi bio možda jasniji vašim slušalcima i gledalcima. Što se tiče naučno-istraživačkog pristupa reviziji, mislim da su urađene sve potrebne pripreme vrlo kvalitetno. Tim istraživača koga su činili domaći i strani istraživači, veoma eminentni stručnjaci, je tačno na naučno-istraživačkoj osnovi dokazao i pokazao sudu i tužilaštvo prije svega, zatim sudu, da je na Republiku Bosnu i Hercegovinu izvršena agresija, ali ono što je još važnije, da je izvršen genocid i to ne samo na području i van Srebrenice, već u najmanje još 7 ili 8 bosansko-hercegovačkih gradova, dakle na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Ovaj dio naučno-istraživačkih rezultata koji je bio uključen znači u reviziju još nije javno objavljen, ali za vaše slušalce ono što mogu iznijeti jeste da je primijenjen prijedlog profesora Šefera iz Chicaga, dakle da mi ne idemo sa jednom određenim papirom koji će tačno tvrditi da je izvršen, da je genocid bio u Bosni i Hercegovini i to da bude kao dokaz, već da idemo sa nizom, mozaikom, konglomerata različitih oblika dokazivanja genocida u Bosni i Hercegovini, što je jedna nova metoda u naučnom pristupu istraživanju genocida i veoma prihvaćena od strane nekoliko drugih istaknutih svjetskih stručnjaka sa kojima se profesor Šefer konsultovao. Ono što se još može reći ovdje jeste da su primijenjeni znači određeni dijelovi među presude Miloševiću koji do sad nisu bili otkriveni, zatim dijelovi presuda Stanišiću, Perišiću, Karadžiću, dijelovi optužbe Mladiću, što je sve poznato široj javnosti naravno, i dijelovi zapisnika Vrhovnog vojnog savjeta odbrane tadašnje Jugoslavije koji do sad nisu bili u javnosti i još nekoliko dokumenata koji će se tek
koji će biti poznati širokoj javnosti kada se taj dio dokumenta revizije presude objavi i niko nije nadležan i niko ne može da govori o tim stvarima, pa nije, dakle, dok se to ne objavi. Ono što je veoma važno da se ovdje još jednom naglasi jeste da je taj naučno-istraživački pristup, po mom mišljenju, bio izvanredno dobro obrađen. I zaista su dokazi predati Međunarodnom sudu pravde. Međutim, kad je u pitanju ovaj drugi dio pravni, što ja uslovno rečeno nazivam pravni dio, pravni tim na čelu kojeg je bio profesor Šefer i u kojeg su bili još 4 istaknuta svjetska stručnjaka u oblasti međunarodnog prava, uključujući i agenta Softića, mislim da je ovaj dio oko revizije presude mogao i morao biti mnogo bolje odrađen. Prije svega, lično smatram velikom greškom što je profesor Softić tražio, znači polovinom prošle godine maja, aprila ili maja prošle godine, upit od Međunarodnog suda pravde, da li je on agent, on je agent i to je, to su potvrdili svi istaknuti međunarodni stručnjaci sa kojima smo se konsultovali. To je bilo nepotreban izlet profesora Softića po tom pitanju. Odmah poslije tog pravnog pisanog izleta sledilo je pismo Ivanića, što je antiustavni akt i uperen isključivo protiv suvereniteta države Bosne i Hercegovine, jer je on kao samostalno kao član predsjedništva, dakle jedna trećina predsjednika Bosne i Hercegovine je samostalno bez znanja druga dva člana predsjedništva uputila zahtjev Međunarodnom sudu pravde u kojem je čak konstatovao Ivanić da on već nije agent. S kojim pravom je to urađeno i zaista po mom ličnom mišljenju to je drugi, u stvari prvi za koga nismo znali udar Ivanića na suverenitet, a drugi je bio 9. januara. To su potezi srpskog člana predsjedništva koji su direktno po mom mišljenju potpuno ugrozili, pa čak i u nekim elementima i poništili i ponizili i integritet i suverenitet i politički subjektivitet države Bosne i Hercegovine. Iza tog pisma je slijedilo pismo ministra vanjskih poslova predsjedatka koji je na istom fonu i dakle pretpostavljam da je tehnički dio Međunarodnog suda pravde koji se zove registrat jednostavno poslije dobitka tih pisama odlučio i donio takvu odluku, dakle da se uopšte ne ide u reviziju presude. Za mene lično to predstavlja političku odluku, radi se o političkoj odluci administracije, a ne sudaca suda. Pošto se radi o veoma značajnoj stvari, prvi put je država jedna tužila drugu državu za genocid, to je trebalo da se zbog budućih zločina genocida, da se zbog budućih žrtava genocida, i to ne samo u Bosni i Hercegovini, Balkanu i Evropi, već u čitavom svijetu, trebalo je sud, govorim svoje mišljenje, znači trebalo je sud preći preko tih administrativnih stvari i znači ući u meritum onoga što je poslato, analizirati naučno-istraživačke rezultate i ono što je dokaz nauke, a zatim donijeti konačnu odluku. Po mom mišljenju to je redoslijed koji je trebao ići, nažalost tako nije bilo, ali to nije kraj svijeta, postoje razne druge stvari koje se mogu uraditi po pitanju revizije presude i ono što mogu reći u ovom momentu to je da profesor Šefer zajedno sa pravnim timom istražuje moduse buduće aktivnosti po ovom pitanju. Također treba napomenuti da postoji još jedan sud koji sudi državama, to je sud Evropske unije. Da bude malo precizno vašim slušalcima i gledalcima, ne radi se o Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu, već drugom Evropskom sudu, znači Evropskom sudu Evropske unije, tako se taj sud zove, koji sudi državama gdje mi imamo pravo da se obratimo po pitanju genocida i vjerovatno će poslije analize pravnog tima uslijediti određeni koraci kad je u pitanju nastavak rada po pitanju revizije presude. Lično sam razočaran kao čovjek koji se više godina bavi istraživanjem genocida, kao čovjek i istraživač koji je proveo sate i sate, desetine, stotine, hiljade sati u razgovoru sa preživjelim žrtvama genocida
i Prijedora i Srebrenice i razni i mnogih drugih krajeva širom Bosne i Hercegovine. Teško mi je to palo, jednostavno nisam mogao da dođem sebi, smatrao sam da je to još jedno u nizu ponižavanja istine i pravde kad je u pitanju zločina u Bosni i Hercegovini. Nekoliko protestnih pisama, nadam se da ste to uspjeli popratiti, naš institut zajedno sa predstavnicama drugih organizacija i zajednica iz čitavog svijeta je poslao, međutim naša pisma poslije takve odluke suda nisu pila mnogo vode. Jednostavno, Međunarodni sud pravde kao najveći pravni autoritet u svijetu je po mom mišljenju još jednom pokazio istinu i pravdu u Bosni i Hercegovini. Profesore Ramiću, hvala vam evo na ovim informacijama i što nam dajete ponovo nadu da se može negdje na nekom drugom sudu to dokazati i da žrtve dobiju napokon pravdu koju zaslužuju. Kada ima samo još jednu minutu vremena, kako da ne? Samo da kažem vašim slušalcima i gledalcima da presuda od 2007. godine je presudila Republici Srpskoj genocid. Dakle, okrivila je entitet Republika Srpska za genocid jer su institucije, vojska i policija Republike Srpske izvršile genocid. Istovremeno ta presuda je Republiku Srbiju optužila po dvije od tri moguće osnove konvencije o genocidu za genocid. Za nehapšenje oni koji su izvršili genocid i za nesprečavanje genocida. To je osnov koji također pravni tim ispituje i po tom osnovu također mnoge stvari se mogu primijeniti, uključujući i zahtjev da ono sve što je stvoreno rezultatima genocida, a to je entitet Republika Srpska, bude poništen. Ako Bog da, i bit će poništen i ugašen. Hvala vam još jednom, profesore Ramiću. Hvala i vama i pozdrav vama u studiju i svim vašim cijenjenim slušalcima i gledalcima. Selam aleikum. Aleikum, selam.